Smotra konja i paradnih zaprega, poznatija kao Fijakerijada, u Obrenovcu će treći put biti organizovana u nedelju 10. septembra. Pokrovitelj ovog sportskog događaja je gradska opština Obrenovac, organizator Sportsko-konjički klub Obrenovac, a sve aktivnosti dešavaće se na Obrenovačkom vašarištu. U skladu sa prošlogodišnjom tradicijom, učesnike Fijakerijade najpre će pozdraviti građani Obrenovca. Fijakeri i takmičari Sportsko-konjičkog kluba iz Obrenovca kreću u defile u 11 časova sa vašarišta i prolaze kroz grad, dolaze ispred gradske opštine Obrenovac, kreću s ulicu Vuka Karadžića, zatim skreću u ulicu Kneza Mihajla i ulicu Miloša Obrenovića se vraćaju do vašarišta. Posle toga će biti održan kulturno-umetnički program i nakon toga ćemo imati otvaranje i početak takmičenja u 13 časova. Ove godine organizatori očekuju veliki broj učesnika, tim pre što Sportsko-konjički klub Obrenovac dugi niz godina učestvuje na najvažnijim takmičenjima ovog tipa, ne samo u Srbiji, već u čitavom regionu. Prošle godine na Fijakerijadi u Obrenovcu učestvovalo je preko 90 takmičara. Moram da kažem da smo ove godine imali veoma dobre pripreme, imali smo veoma dobru vrtiru sa Fijakerijadom u Grabovcu. Očekujemo eto istu posetu, ako ne i veću kao prošle godine, i to je jedan pokazatelj da Sportsko-konjički klub pronosi ime gradske opštine Obrenovac, da dobro radi i da osvaja zapažene rezultate na takmičenjima u Srbiji. To se sve, ta kruna njihovog rada je i ova smotra ili ti Fijakerijada, gde će se svi klubovi s kojim oni sarađuju i gde učestvuju doći ovde i odazvati se njihovom pozivu. Sudijski žiri pratit će takmičenja u različitim disciplinama, kao što su dvopreg, četvoropreg, takmičenje za decu i seniore, jahanje, a prvi put ove godine biće održana i smotra konja. Ovoga puta smo nazvali smotra zbog toga što će za najbolje konje, znači pastuve i kobile, vlasnici morati da ih ispregnu i da pred sudijski žiri ih dovedu na, da tako kažem, na ularu. Eto, nadam se da će to biti jedno novo iskustvo, kao što je počelo prošle godine u Putincima sa jahanjem među čunjevima, pa se nastavila ta tradicija. Evo, mi po prvi put, da kažem, pravimo pravu smotru konja. Za učesnike Fijakerijade, smotre i takmičenja pripremljene su mnogobrojne nagrade. Iako prethodnih godina nije bio običaj da se takmiče ekipe domaćina, ta praksa ove godine biće promenjena. Biće 4-5 zaprega i biće, ja mislim, 4 zaprege u ovom preciznom jahanju, odnosno dvopregu i četvoropregu. Mogli, pošto vredno rade i ako smo najbolji, tu je štirijski žiri, pa eto zašto i kući ne osvojiti neki pehar. Organizatori Fijakerijade pozivaju Obrenovčane, posebno one najmlađe, da dođu na vašarište i uživaju u ovom atraktivnom sportskom događaju.